Halid Bešić preminuo je 7. oktobra. Gotovo da je čitav region tužan zbog odlaska muzičke legende, a nakon smrti Halid iza sebe ostavlja na stotine pesama, humanitarnih donacija i divnih uspomena o ljudima koji su ga poznavali i sa njim provodili vreme. Osim toga, Halid ostavlja i veliko bogatstvo iza sebe. Domaći mediji su uspjeli da saznaju kome pripada sve što je Bešić zatekao za života. Kome pripada sve što je Bešić stekao za života. Kako kažu njegove komšije, Halid je ostavio testament u kome svu imovinu ostavlja supruzi Sejdi. Ja mislim da je on to sve ostavio Sejdi, ali da će se ona toga svega odreći ili se već odrekla u korist sina Dina. Oni su toliko divna porodica, tu nikad nije bilo drame, skandala. Znalo se da bi Halid sve dao za porodicu. On je jednom i govorio da je on za života prošao sve i vidio sve, a da sada sve radi za svoje unučiće jer su mu oni bili centar sveta, rekla je komšinica Halida Muslimovića. Halid Bešić je za sebe ostavio neutešnu suprugu Sejdu, unučiće i sina Dina, koji je na svom Instagram nalogu podijelio porodičnu fotografiju i oprostio se od oca. Dragi moj tata, volio bih svašta nešto napisati, ali nemam snage za to. Samo znam da ćeš puno faliti ovoj ekipi na slici, a pogotovo tvojoj Lamiji i tvom Belminu, napisao njegov sin.